Nakon uloženih 3 milijarde dolara i stotina hiljada prodatih automobila, popularni program američke vlade Cash za Starudiju večeras će biti okončan. Popularni program Cash za Starudiju biće obustavljen večeras u 8 sati po lokalnom vremenu. Došao sam ovdje da bih dobio dobru ponudu. Došli smo danas jer je posljednji dan program. Razmišljala sam o tome da učestvujem u programu. Kada sam čula da se okončava danas, odlučila sam da to i uradim. Nakon uloženih 3 milijarde dolara i prodatih gotovo pola miliona novih automobila, svi su saglasni da je program bio izuzetno uspješan. Ovaj program je izazvao dosta uzbuđenja i energije, došao je veliki broj mušterija. Prodavnica automobila Dark Cars u okviru programa Cash za Starudiju prodala je 1464 automobila na 18 lokacija, što je 80% od ukupne prodaje. Dobijanje novca od vlade, koja je obećala da će izdvojiti do 4.500 dolara po automobilu, išlo je međutim malo sporije. Za koliko automobila vam je vlada dala novac? Znači, duguje vam za više od 1400. To znači da vlada samo ovoj prodavnici duguje 5 miliona 800 hiljada dolara. Veliki broj prodavaca odlučio je da se povuče iz programa tokom vikenda i danas preda papire neophodne za dobijanje novca od vlade. Potrebno je više od pola sata da se procesuira svaka kupovina, tako da to oduzima mnogo vremena. S obzirom na to da sva stara kola idu na otpad, kompanije za reciklažu automobila također su imale velike koristi od programa. Vlada se nada da će poboljšanje situacije u obje industrije doprinijeti ekonomskom oporavku. Našoj ekonomiji je potrebno malo energije kako bi se pokrenula. Također je poznato da je američka privreda zasnovana na potrošnji.